zlatnom koju je osvojio Vlado Lisjak u kategoriji do 68 kg, srebrnom koju je osvojio Refik Memišević i bronzanom Jožefa Tertija u kategoriji do 100 kg. Svakako, junak nad junacima je Vlado Lisjak koji gledamo u finalnom meču za zlatnu medalju sa Fincem Sipilom, koga je savladao tušem za svega 57 sekundi i tako se domogao najsjajnijeg odličija. Put do zlata bio je veoma težak i bremenit brojnim teškoćama koje je Lisjak samo na sebi svojstven način riješio. Do ulaska u finale Lisjak je morao da savlada dvije izuzetno teške prepreke, Austrijanca Štajtlera i Rumuna Negrešina. Meč sa rumunskim reprezentativcem bio je sporan, sudije su prvo Rumune dale minimalnu prednost, ali vodstvo naše ekipe uložilo je žalbu, pa je tehnička komisija nakon pregleda snimka utvrdila da je naš takmičar bio neopravdano oštećen i ispravila grešku. Pobjeda je pripadala našem Lisjaku. Sa te dvije pobjede Lisjak je ušao u finali i veoma se uspješno uhvatio koštac sa Fincem Sipilom, inače aktuelnim prvakom svijeta. Radost je ovo koje će se dugo pamtiti ovdje na Strunjačama, isto kao i ona kada su ga hiljade Petrinjaca dočekali u svom rodnom gradu. Vlado Lisjak postao je olimpijski šampion.